zovem se Matija Nikolić. Učenik sam 2. razreda i danas ću vam pričati o praznicima. Praznici su dani radosti i odmora. Praznici su dani kada proslavljamo značajne događaje. Svaki praznik postaje određeni običaj. Kako ga čestitamo, kako ga slavimo i sa kim ga proslavljamo. Tokom praznika naš dom, škola i naselje se ukršavaju na poseban način. Praznike možemo da slavimo u porodici, naselju ili školi. Postoje i praznici koji slave svi stanovnici naše zemlje. Porodične praznike slavimo u krugu porodice, kada se obeležavaju posebni događaji značajni baš za tu porodicu. To su rođendani, godišnjice, braka roditelja i sl. Rođendan je porodični praznik koji svako proslavlja na dan kada je rođen. Postoje ljudi koji su rođeni istog datuma. Posebno se radujem kada mi na rođendan dođu rođaci, to su ujak i ujna, tetka i teča, stric i strina i braći i sestre od rođaka. U krugu porodice, rođaka i prijatelja obeležavaju se i praznici koji slave pripadnici različitih veroispovesti. Božić je značajan verski i porodični praznik. Većina ljudi u Srbiji ga proslavlja 7. januara. Tog dana je rođen Isus Hrist. Neki naši sugrađani proslavljaju Božić i drugog datuma 25. decembra. Uskrs ili Vaskrs je najveći hrišćanski praznik. On je verski i porodični praznik i svake godine se proslavlja drugog datuma. Bajram slave ljudi muslimanske veroispovesti. Hanuku slave ljudi jevrejske veroispovesti. Ova godina se proslavlja 31. decembra, a 1. januar je prvi dan nove kalendarske godine. Nova godina se proslavlja od Crne sveta. 8. mart je dan posvećen ženama. Sveti Sava, školska slava, se proslavlja 27. januara. Ovaj praznik često se naziva i Savindan. Mnoge škole proslavljaju i poseban dan te škole, dan škole. Mi dan škole proslavljamo 17. marta. Neka naselja imaju svoje praznike. To su posebni dani koji su važni za stanovnike tog naselja. Dan moga grada je 17. mart. U Knjaževcu se više od 2 decenija proslavlja Festival kulture mladih Srbije. To je jedinstvena smotra vrhunskih dostignuća mladih u muzici, poeziji, pozorišnoj umetnosti, filmu, slikarstvu, fotografiji i stripu. Manifestacija Dani višnje održava se u selu Vasilj u čast višnje, voća po kome je opština Knjaževac prepoznatljiva. Manifestacija obuhvata izložbu rukotvorina, domaćih proizvoda od višnje i bogat kulturno-umetnički program. Svako selo ima svoju slavu koja se svečano proslavlja. U centru sela se organizuju priredbe, koncerti, izložbe i sportska takmičenja. Krsna slava moje porodice je Sveti Nikola. Naša zemlja Srbija proslavlja mnoge državne praznike. Praznik rada 1. maj, dan državnosti 15. i 16. februar. To su praznici svih ljudi koji u njoj žive. Tada se na važnim nagradama dijeli zastava Srbije. Zastava Republike Srbije je podeljena na 3 dela.
Gornji pravougalnik je crven, u sredini je plav, a donji je beo. Na zastavi Republike Srbije vidi se grb Republike Srbije. Grb je crveni štit sa dvoglavim orlom sa štitom na grudi. Ispod orlovih nogu su dva cveta krila. Iznad štita je kruna. Na različitim svečanostima i sportskim takmičenjima izvodi se himna Srbije. Himna Republike Srbije je pesma Bože pravde. Himna ima 8 strofa. Peva se u svečanim prilikama dok svira himna treba da ustane. Grb, zastava i himna su simboli jedne države. Razmisli koje ti praznike proslavljaš, a za domaći ilustruj najomiljeniji praznik. Hvala na pažnji i doviđenja.